poštovani prijatelji, dobrodošli na pobjedničku konvenciju koalicije Evropska Crna Gora Milo Đukanović. Samo 5 dana dijeli nas od trenutka kada ćemo i zvanično potvrditi da smo pobjednička koalicija i na parlamentarnim i na lokalnim izborima u Nikšiću. Pobjedit ćemo jer je na čelu naše koalicije tvorac svih naših pobjeda Milo Đukanović. Pobjedit ćemo jer smo i u najtežim vremenima dokazali da znamo upravljati Crnom Gorom slijedeći interese svih njenih građana. Pobjedit ćemo jer je Nikšić uvijek, kada je bilo najteže, znao da izabere najbolje. To će učiniti i ovog puta, a najbolja je naša koalicija na čelu sa našim sugrađanom Milo Đukanovićem. Pobjedit ćemo i zbog toga što nemamo ozbiljnu konkurenciju. Bez obzira kako se zvali, kojih je osnovo, u koliko kolona idu, u koju se ulivaju, jedno im je zajedničko. A to je ugrožavanje svega onoga što je Crna Gora do sada uradila, pa i referendumskih rezultata. Zajednička im je i patološka mržnja prema nama, u čemu im svesrdno pomažu i neki od njihovih osnivača, pojedini nezavisni mediji i neki koji još uvijek vire ispod suknje nekih nevladinih organizacija. To se najbolje može vidjeti na primjeru Željezare. Pobjedit ćemo i nećemo dozvoliti dalje manipulacije sa našom Željezarom. Željezara će opstati jer ima dobrog domaćina. Opstaće jer je ova vlada učinila mnogo kako bi vlasnik svjetskog renomea stigao u naš grad, a činit će to i u buduće. Ovu šansu nećemo ispustiti zbog Nikšića i zbog Crne Gore i zbog svih nas. Idemo naprijed. Dragi prijatelji, u prethodnom periodu Nikšić je riješio više decenijske probleme kvalitetne putne infrastrukture, izgradnjom puteva Risan, Nikšić, Žabljak, Nikšić, krstac granica Bosne i Hercegovine, zatim rekonstrukcijom puta Nikšić, Podgorica, a brojni naši sugrađani i privreda grada će osjetiti koristi od još jednog od najznačajnijih projekata iz ove oblasti pruge Nikšić, Podgorica. Time su značajno unaprijeđeni uslovi za dinamičan i kvalitetan razvoj našeg grada. Imajući u vidu tu činjenicu, naša koalicija na lokalnom nivou nudi realan i ostvarljiv plan koji se zasniva na završetku započetih kao i na izgradnji novih kapitalnih projekata. Da pomenemo samo neke, rekonstrukcija gradskog trga, rekonstrukcija dvorca kralja Nikole, završetak bulevara 13. jul, nastavak obilaznice Duklo Jasenovo polje, završetak kolektora otpadnih voda i nastavak izgradnje sanitarne deponije. Uskoro će i ova dvorana zaživjeti u novom svijetlu kao multimedijalni prostor sa brojnim sadržajima. Uz rekonstruisani prostor scene 213, to su neophodni uslovi za revitalizaciju nikšićke kulturne scene. Kulturne scene koja će iznjediti nove pjesnike, nove glumce, reditelje, slikare i brojne kulturne poslanike na ponos našem Nikšiću. Također, unaprijedit ćemo uslove za stvaranje novih šampiona poput naših sugrađana, evropskih i svjetskih šampiona koji su proslavili Nikšić i Crnu Goru i koji su i večeras ovdje sa nama i molim vas za jedan aplauz samo za njih. Imamo projekat rekonstrukcije bivšeg doma vojske u Tehnopolis, jedinstven na ovim prostorima, kako bi dali što bolju podršku sadašnjim i budućim preduzetnicima u ostvarivanju poslovnih ideja i unaprijedili ukupni poslovni ambijent za nove poslovne šanse
za snažan privredni zamah, za nova radna mjesta u Nikšiću. Učinit ćemo našu lokalnu upravu još transparentnijom i unaprijediti njenu efikasnost u cilju kvalitetnije pružanja usluga građanima. Prve korake u tom pravcu već smo napravili. I ova kampanja je bila dobra prilika da u neposrednoj komunikaciji sa građanima zajedno prepoznamo i utvrdimo neke prioritete. Odmah smo krenuli u njihovu realizaciju na zadovoljstvo svih nas. Ovu praksu ćemo nastaviti poslije naše pobjede na predstojećim izborima. Za Nikšić, grad koji volimo, odlučili smo da u njemu unaprijedimo ono što je dobro, da ispravimo ono što je loše. Za evropski Nikšić zaokružimo broj 3, za evropsku Crnu Goru Milo Đukanović zaokružimo broj 11. Naprijed Nikšiću, naprijed Crna Goro!